Avanturistički park Crno jezero počet će da radi kraj maja, a cine će biti na nivou prošlogodišnjih, saopštili su njegovi predstavnici. Menadžer parka Jelena Vuksanović, agenciji Mina Biznis, je kazala da će se u sklopu avanturističkog parka ove godine u ponudi naći park sa avanturističkim stazama za odrasle, park sa stazama za djecu, popularna spusajla i sadržaj za adrenalinski slobodan pad. Kada su u pitanju cijene, Vuksanović je precizirala da će za djecu do 7 godina one biti 6 eura, od 8 do 14 godina 8 eura i za starije 9 eura.